Administracija predsjednika Sjedinjenih američkih država Joe Bidena pozvala je danas Rusiju da odmah iz pritvora pusti opozicionara Aleksija Navalnog i njegove pristalice koje su uhapšene tokom protesta u subotu u Moskvi. Pozivamo ruske vlasti da puste sve zlotočene zbog ispoljavanja njihovih prava i tražimo momentalno i bezuslovno puštanje Aleksija Navalnog, rekla je potparolka Bele kuće Jen Psaki, a preneo Interpedent. Pre Bidenove administracije, State Department je tokom vikenda tražio da Navalni bude pušten na slobodu.